Intoniranjem srpske i studentske himne u Jagodini je otvoren prvi nacionalni kup studenata Srbije u organizaciji Univerzitetskog sportskog saveza Kragujevac. Učesnike je prilikom svečanog otvaranja najpre pozdravio profesor dr. Živorad Marković sa Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini. Želim vam da danas budete lepi, mladi, sposobni, srećni, da pobedi danas sport, ljubav i fair play. Uživajte u druženju, u gradu i da najavim da ćemo danas, to jest naši studenti sa Fakulteta pedagoških nauka, da prezentuju hokej u dvorani. Na Nacionalnom kupu studenata Srbije je oko 400 učesnika kojima se obratio i predsjednik Univerzitetskog sportskog saveza Nenad Tanasijević. Naš savez ima bogatu istoriju. Još davne 1973. je osnovan i tada se on zvao kao Savez organizacije za fizičku kulturu opštine Kragujevac. U tadašnjem savezu on izlazi okvir van univerziteta, ali u današnjim okvirima mi se nazivamo Univerzitetski sportski savez Kragujevac i činimo upravo ovo što vidimo i danas ovdje. Jagodina će kao i uvek biti dobar domaćin, poručuje predsjednik studentske organizacije ovog grada Dušan Marković. 3 godine smo za redom organizovali kup rektora u našem gradu. Ove godine po prvi put u istoriji Univerzitetskog sportskog saveza organizujemo studentski nacionalni kup Srbije, što jasno pokazuje da je Jagodina dobar domaćin, da je Jagodina dokazan domaćin i nadamo se da ćemo u kontinuitetu nastaviti sa dobrim organizovanjem ovakvih manifestacija. Na Nacionalnom kupu studenata Srbije zastupljeno je 7 sportskih disciplina, a generalni pokrovitelj je grad Jagodina.